رسول الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم من بعد. سيدي قدني محمد صلى الله عليه وسلم يسا أصحابنا كرينو ودعوا بابي ندوكنا دون أمر بيزانت داس غموشتي بروي بوت فراتلي داس فرات لأصحابه pa je postignut koji ugovor? Ugovor na? Na šta? Na dje? Na koga? Na Hudejbiji. Postignut ugovor na Hudejbiji, kada je prva prisega data, prisega zvana Bejatu. Šta? Koja? Bejatu Ridwan. Zašto je data Bejatu Ridwan? A to što su Osmana u Meki zadržali mušici. Ova umra se također zove Umratul Qisas, jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao wal hurumatu qisas, i za zabranjene stvari ide qisas, odnosno odmazda, jer su oni prvi put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem spriječili, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tu umru nadoknadio, uprkos što oni to nisu voljeli kao mušici. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada je ušao u Mešhed al-Haram imao je pravo da boravi koliko? 3 dana po ugovoru sa Hudejbije. Ušao je sallallahu alejhi ve selleme, a zatim svoj ihram stavio pod desno pazuho i prva 3 tavafa otpočeši od Hadžarul Esveda, dakle prihvatio Hadžarul Esveda, odnosno dodirnuo ga. Obavio tavaf kad je došao do kad je došao do Ruknul Jemanija, dakle onaj čošak prije Hadžarul Esveda, također ga je dotakao i onda nastavio 3 tavafa i obavio trčeći, a onda 4., 5., 6., 7. je koračao normalno kao što se korača sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Rahma Allahu imran arahmu al-yawma min nafsihi quwwatan." Nek se Allah smiluje čovjeku koji im danas pokaže svoju snagu. Dakle, stavljanje hrama pod desnom pazuhu kod tavafa bilo je sa razlogom da se mušicima pokaže snaga muslimana, jer su oni šta do tada, odnosno smatrali su islamima, a i do tada, odnosno do njihova boravka u Meki, tlačili su muslimane. Ali ovim su bili poniženi, posebno sa dolaskom, sa osvajanjem Meki, primijeći, odnosno govorit ćemo o velikim poniženjima koja su nanešena mušicima Meki. Tada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dok je još bio u hramu, oženio se sa Mejmunom, kćeri Harisovu. Iz ovoga Ebu Hanife rahmehullah ta'ala, ili Hanefi općenito, uzme i dokaz da je dozvoljeno čovjeku da, dok je u hramu, da sklopi ugovor, koji bračni ugovor, i da ne spada u one stvari što kvare i hram, dok od ostalih imama kvare. Nakon obavljene umre, i tek sljedeće godine, 8. godine, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pripremio je vojsku da ih pošalje u bitku na Muti. Ovo neće pomoći. Na Mut. Tada je, kao što vama poznato, poslao 3 predvodnika. Zejda, zatim Abdullaha ibn Ravahu i Džafera ibn Abi Taliba. U vojci je bilo 3000 mudžahida. Međutim, kada su došli u Šam, susreli su sa mnogo, mnogo većim neprijateljima. Došli su u zemlju Balka. Po čemu je vama poznata zemlja Balka iz prvog dersa? Ko onaj? Nemojte mi onaj otcu, u meni nema tak priča. Došao onaj, uzeo onoga, je pozvao onoga, došao sam. Ko mama? A-a, ne ima imena. Ja na kraju ništa ne skontam, 15 minuta razgovor s telefonom, džabe i ja spod. Ništa nisam razumio šta je Nina rekla. Amr ibn Luhaj, prvi čovjek koji je bio razlog prvog unošenja širka kod Kabe i na arapski poluotok. Dakle, došao u zemlju Balqa na liječenje. Tamo su susreli siva ekonomija. Tamo su susreli 100.000 bizantijskih ratnika, kojima se pridružilo još 100.000 arapskih plemena, dakle, protiv muslimana. Dakle, 3.000 protiv koliko? 200.000 ratnika. Zamislite sebi da stoji vas 3.000 protiv 200.000 neprijatelja. Kakav je bio osjećaj?
Ko što kod nas rekli, prpa, hajmo, nazad. Gdje ćemo i pokopat toliko? Gdje ćemo i toliko pokopat, vaša Allah, sigurna strener karatea. Muslimani su ostali dvije noći razmišljajući, odnosno da bi donijeli odluku šta će urat, to jest da li će krenuti u napad, da li će se boriti protiv svojeg neprijatelja ili da odstupe. Neki su rekli, pitat ćemo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pismo, dakle poruku, pa nek nam pošalje snagu ili nek nam odredi šta ćemo urat, to jest u smislu da nam vrati haber, da se mi povratimo u Medinu. Međutim, Abdullah ibn Ravaha je rekao: tako me Allaha, ono što je vama mrsko, a zbog čega ste izašli, to je šehadet, mi se, kaže, ne borimo protiv ovog naroda sa snagom niti mnoštvom. Dakle, ne borimo se. I suština je islamske vjere, odnosno džihada, da se čovjek nikada ne bori svojom snagom niti svojim mnoštvom. Nego šta? Allah subhanahu wa ta'ala podržava svoju vjeru. Mi smo govorili to baš u odsmu, o tom pričali. Da je islam uspoređen kao loptica od gume. Što je više udariš od betona, ona više odskoči. I Allah subhanahu wa ta'ala nije prepustio čuvanje ove vjere ljudima, nego je on uzeo obavezu na sebe, subhanahu wa ta'ala, da je čuva. Pa je rekao, mi smo spustali opomenu i zikr, odnosno Kur'an, mi ćemo ga čuvati. A u Kur'anu je čitava vjera, što znači da će Allah subhanahu wa ta'ala svoju vjeru sačuvati sve do sudnjeg dana. Međutim, ljudi, ono što njima je u obavezu, to je da krenu u džihad, zato im je Abdullah ibn Ravaha iskrenuo pažnju, dakle ne borimo se niti snagom, niti mnoštvom. Mi se, kaže, protiv njih borimo samom vjerom kojom nas je Allah subhanahu wa ta'ala počastio. Zato krenite, a dobit ćete jedno, dvije lijepe stvari, da li će jerahmetullah, ili pobjeda, ili šehadet. Pa su ljudi rekli, tako nam Allaha, istinu je rekao... Ebu da vam je. Ovo sa svadbi. Vidim da ste pravo zagegali se. Pa su ljudi rekli, istinu je rekao Abdullah ibn Ravaha, pa su krenuli u bitku protiv neprijatelja. Kad su došli u podnožje, odnosno pred samu Balka, susreli su se sa mnogobrojnom bizantijskom vojskom pod islamstvom od koga? Od Herakla. Međutim, ubrzo nakon, dakle, početka bitke, prvi koji je preselio bio je Zaid ibn Harithe. Zaid ibn Harithe je krenuo direkt u vojsku, jer nema izbora. Njih 3000, tamo 200000, ne moraš ti ići i čopat mrvice sa kraja. Nego, znao je šta mu slijedi, to je da je morao probiti kordon, odnosno neprijateljske redove. Nakon njega zastavu je uzeo Džafer ibn Ebi Talib. Zatim, Džafer ibn Ebi Talib je sišao sa svog konja, zaklao ga i onda je nastavio borbu. Zašto? Ne bi konj počeo bježati, on na konju odeo sa konjem, nego je sišao, zaklao ga i onda stupio kao pješak u borbu. Međutim, ubrzo nakon toga što je uzeo zastavu, neprijatelj mu je osjekao desnu ruku, pa je prihvatio u lijevu ruku, pa mu je osjekao i lijevu ruku. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potvrđuje i kaže, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio sa dva krila u džennetu da leti gdje god on hoće, radijallahu anhu. A pripovijeda se također da ga je na kraju neprijatelj sabljom presjekao na dva dijela, dakle na desnu i na lijevu stranu, skroz ga presjekao po treći put nakon što je izgubio ruku. Ali prije toga, Džafer ibn Abi Talib nije ispustio zastav, nego ono što mu je ostalo od ruku, prigrlio je sa, dakle, sa onim, kako bi rekli, pačurovima i ostacima ruku, prigrlio je zastav u sebi dok neprijatelj ga skroz nije dokrajčio. Nakon toga zastavu je preuzeo Abdullah ibn Ravaha. Isto tako kao njegova dva prethodnika, stupio je direktno u borbu sa neprijateljem dok ga nisu ubili. Nakon toga musliman se dogovorili oko koga? Oko Halida ibn Velida. Halid ibn Velid je u džahilijetu prije što je primio islam, bio opasan i poznat ratnik. I obično je poznato da vojna lica u sebi malo rahmeta imaju. Ne imaju nešto puno rahmeta, sa njima nema rasprave. U njega je
i gotovo. Zato smo spomenuli da je u vremenu hilafeta Ebu Bekra bio vojskovođa. Hald ibn Velid. Allah je sastavio Halda sa Ebu Bekrom zato što onaj bio žestok, onaj bio blag. Međutim, kad je bio Omer, Omer je bio žestok. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao kao koga? Za vojskovođu. Koji, molim? Nije Sad ibn Velid. Ko je išao sa Muazom u Jemen? Nije Amr ibn al-As. Ubejdullah. Bio je blag kao vojskovođa, jer zašto? Omer kad šalje vojsku, kod Omera nema povrata. Do kraja i da se završi posao. Biće mnogo spomena o Omeru još i u narodnim bitkama, jer ima mnogo bitke. A vi samo bilješte po brojevima, vidite da znate na kraju inšala za ispit. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, njemu je došla, odnosno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je došla objava onome šta se desilo. Ubejdullah ibn Jarrah. Dakle, bio u vremenu Omera ibn Hatava. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došla je objava o onome šta se desilo. Kaže, zastavu je uzeo Zaid ibn Harithe, pa se borio sve dok nije poginuo kao šehid. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potvrdio šehade. Zatim je uzeo Džafer, pa se borio sve dok nije poginuo kao šehid. Zatim je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešutio malo, dakle, zastavu, a onda se promijenila, kaže, izmijenila se lica Ensarija. Pa su pomislili da se nešto nije desilo Abdullahu ibn Ravaha. Ili Abdullah ibn Ravaha je bio od Ensarija. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zatim je uzeo Abdullah ibn Ravaha, pa se borio sve dok nije poginuo kao šehid. Kaže, podignuti su mi u džennetu. Isto onako kao što vidi kada čovjek spava na krevetima, odnosno na sjedankama ili na mjestima, na položajima od zlata. Pa sam vidio krevet od Abdullah ibn Ravaha kako se odmaklo od njegove dvojice i prijatelja. Pa su rekli, zašto? Zašto to? Zašto je odmaknut njegov krevet, odnosno njegovo mjesto sjedenja od one dvojice? Zato kaže što su njih dvojica poginuli, a Abdullah ibn Ravaha je malo ustuknuo, pa se povratio i nakon njih jedan vremenski period, pa i on preselio. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se plaho žalostio zbog smrti Džafera ibn Ebi Taliba, a i njegovih prijatelja. Kaže, odnosno Esma kći Umejsova pripovjeda, kaže, kada je Džafer preselio njegovi prijatelji, došao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod mene, a ja sam, kaže, pripremila djecu, odnosno pripremila sam hranu, potkovala sam tijesto, oprala sam djecu, namirisala i očistila. Pa mi je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dovedi ih meni. Pa sam rekla, odnosno pa sam ih dovela. On ih je kad promirisao i potekle su mu suze iz očiju. Pa sam rekla, Allahovi poslaniče, za oca i majku bi te zamijenila, zašto plačiš? Kaži, hoću da ti kažem za Džafera i njegove prijatelje. Odnosno, jel hoćeš da mi kažeš nešto za Džafera i njegove prijatelje? Kažeš, da, danas su izginuli. Kaži, ustala sam plakajući. A onda se kaže žena okupila oko mene, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče, izađe pa reče, nemojte dopustiti da se, dakle, oni da budu u tuzi, nego im pripremite hranu, jer su oni danas zauzeti nedaćom svoga muža, to jeste Džaferova porodica nedaćom svoga Džafera. Što je danas jedan od loših običaja kod nas, to je dok se ukopa kod nas mejit, od nas hajmo dernek, hajmo raspali priča, hođa sa ženama, tevhid, halka, tandara, mandara, broć, mejta, niko ne pita ni šta je, ni kako je, umjesto što trebalo ostati kod njegovog kabra da molila Allah subhanahu wa ta'ala da ga učvrsti, on se vratili vam kod njegove žene i ispijaju kave. Totalno suprotno od Islama i od onoga što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naređivao da se radi. Žene su plakale. Žene su plakale, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, idite i ušute ih. Ako bude bilo potrebno, zaspite im, kaže, usta prašinom. Zašto? Jer nije dobro, odnosno zabranjeno kukati za mejtom, zabranjeno kukati, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije od nas onaj ko kuka za mejtom, niti od nas onaj ko čupa odjeću sa prsa, niti ko se udara po obrazme iz tuge, niti od nas onaj ko se poziva na nezna božačke običaje, to jest na pagansku vjeru. Halid ibn Velid je uspio sačuvati vojsku. I to je na koji način. Kad je preuzeo vodstvo, zbog onoga što se vojska umorila i da bi prepao mnogobrojnih neprijatelja, šta je uradio?
izmijenio je položaje, desnu stranu na lijevu, lijevu na desnu, vojsku sa čela stavio pozadi, pozada, dakle, tako da se neprijateljima izmijenila vojska, a onda, nakon te bitke, od zadnje, oni se povukli u Medinu, pa su ih nazivali kako? Furar, to jest pobjegli, a Muhammed s.a.v. kaže ne, oni su napadali, a nisu bježali. Što je jedan od dokaza, ako je muslimanska vojska mnogo, mnogo slabija od neprijatelja, da ima pravo da se povuče, odnosno da ustukne od borbe i da ne bi izginuli svi bez, a da se postigne glavni i osnovni cilj. Nakon toga dolazi oslobođenje Mekke i to mjesec u Ramazanu, 8. godine po Hidži. Razlog da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem krene sa vojskom, odnosno sa ashabima na Meku, bio je taj što je pleme Benu Bekr ibn Abdu Bennat napalo na Benu Huza'a. Vi znate da smo govorili kod ugovora na Hudajbiji, da je bilo dogovoreno da koje god hoće pleme da uđe u ugovor ili primirje ili savezništvo sa mušicima, može. I koje god pleme hoće da uđe u savezništvo sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, može. Tako da je Benu Bekr ušla u savezništvo sa Kurejšijama, dok je Benu Huza'a, dok su Benu Huza'a ušli u savezništvo sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, zbog krvarne, odnosno zbog nekih, kako bi rekli, nesređenih računa još od prije same Hudajbije između Benu Bekra i Benu Huza'a, a to je da su neki ljudi iz Benu Huza'a ubili jednog iz Benu Bekra, pa su ovi ubili njihovu, pa su ubili njihovu. Kad nakon ugovora na Hudajbiji, Benu Bekr su napali na ove i pobili su neki od njih. Amr ibn Salim al-Huza'i došao je kod Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to gdje? Benu Huza'a je živjela na domak Mekke. Došao je iz Mekke žalit se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem za napad plemena Benu Bekr, pri čemu su im pritekli pomoć ko? Kurejšije. Kurejšije su pomogli Benu Bekru u ratu protiv Benu Huza'a. Kurejšije su time prekršili ugovor koji je postignut na Hudajbiji, a onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče: "Bit ćeš potpomognut Amr ibn Salim." To jeste, dali smo ti prisegu, odnosno dali smo ti obećanje i ušao si u naše savezništvo, mi ćemo te pomoći. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kad je dakle Amr ibn Ebi Salim završio, kaže: "Doći će vam Ebu Sufjan da potvrdi ugovor." Doći će Ebu Sufjan da potvrdi ugovor. Zašto? Jer Ebu Sufjan nije bilo u korist da se prekne ugovor, ali već ono što su uradili, uradili su. Kaže, dakle, kad kažem riječ, kaže, zna se, misli, odnosi se na Ibn Hišama. Zatim se u povratu Budejl ibn Warqa susreo sa Ebu Sufjanom. Budejl ibn Warqa je bio od plemena Huza. Susreo se sa Ebu Sufjanom u Asafanu. Kaže Ebu Sufjan: "Jesi li bio u Medini?" Kaže: "Nisam." Jel mu slagu? Jesmo slagu. A je li dozvoljeno taj slagati? Jeste, jer oni su u ratu. U rat. Oni su bili u ratu. Kaže, odnosno Ebu Sufjan, kaže: "Ako bude u Medini, saznaći to iz balegi njegove devi." Kaže: "Ako bude u balegi košpica od hurmi, kaže, sigurno je bio u Medini." Zato što Medina je bila poznata po hurmama. I kada je ošao i rastrljio je nogom balegu, kaže, puno je bila balega hurmi, kaže, prevario me, bio je, kaže, kod... Pardon, bila je košpica. Prevario, kaže, bio je kod Muhameda. Šta je to značilo? Da su već tražili zaštitu od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, od čega se Ebu Sufjan i bojao. Zaključak: imali su toliko hurmi da je hrane stoko. A danas u nas šta? Da kupiš paket hurmi, trebaš se odlučiti malo kvalitetniji, ne mislim na ovaj tunski. Ebu Sufjan je došao kod Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u Medinu. Prvo kome se uputio bila je njegova kći Habiba, kći dakle Ebu Sufjanova. Međutim, kada je došao u kuću Allahovog poslanika, htio je sjedi na njegovu postelju, ona je uzmakla, a on kaže: "Šta ti je, kćeri?" Jel kaže: "Čuvaš mene ili kaj čuvaš poslanika?" "Čuvam postelju Allahovog poslanika, jer ti si, kaže, nečist zato što si mušrik." Zato što si mušrik. Zatražio od Habibi da se zauzma kod Allahovog poslanika, a ona je rekla: "Ja zauzmati ni za koga neću." Zatim je otišao kod Allahovog poslanika, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije htio da ga sasluša. Zašto? Jer do jučer su bili neprijatelji, proganjali su i tako dalje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije htio
nije ništa odgovorio. Zatim je došao kod Ebu Bekra, govoreći mu, dakle Ebu Bekr zauzma se kod Muhameda da pregovara sa nama. Ebu Bekr reče, kaže, ja to sigurno učiniti neću. Zatim je došao kod koga, kod Omera ibn Hataba. Našao je pravo. Došao je kod Omera ibn Hataba, kaže, dakle Omer ibn Hataba njemu odgovara, kaže, hoće da se ja za vas zauzmam kod Allaha u poslanika. Tako me Allaha, kaže, samo tražim trunčicu da povedem džihad protiv vas. Rekao mu oči, tražim trunčicu, kada je razlog bilo koji da povedem džihad protiv vas. Zatim je otišao dok nije došao kod Ali ibn Abi Taliba, radijallahu anhu, a kod njega je sjedla Fatima, Muhammed s.a.v. kći. Držala je, kaže, Hasana u krilu, a onda Ebu Sufjan reče, Alija, jučer si, kaže, bio najbliži nama s rodstvom. Ja sam došao sa potrebom, hoćeš se zauzmati kod Allahov poslanika za mene. Kaže, teško tebi, Alija mu odgovorio, teško tebi Ebu Sufjane. Allahov poslanik s.a.v. je odredio stvar, odlučio se na stvar o kojoj ti ja ne mogu govoriti. To je šta? Pohod na Meku. Zatim se okrenuo Fatimi i rekao, Muhammedova kćer, hoćeš se ti, kaže, zauzimati, jer ćeš naredi svom sinu, pa da se zauzima kod Allahu, odnosno kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a on će biti uglednik među Arapima sve do kraja svoga života. Pa je rekla, nije dostigao to, dakle, moj sin nije dostigao taj stupanj da štiti ljudi, tu je tebe i tvoj narod. I niko se neće zauzmati kod poslanika da vas zaštiti. Dakle, svi su ga odbili, niko nije htio da se uzme kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je nakon toga naredio ashabima da se pripreme u pohod na Meku. Od onih, dakle od broja, odnosno do tad možda nepostojećeg broja vojske, krenulo je 10.000 boraca na osvojenje Mekke. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od priprema koje je obavio, također jedna obično poznata koju smo mi nekog puta spomenuli, jeste da je uputio dovu Allahu subhanahu wa ta'ala i kaže, gospodaru moj, ukloni špijune i one koji dostavljaju habere Kurejšijama sve dok ne dostignemo državu koju smo ciljali. Međutim, između ashaba jedan se izdvojio, to je bio Hatib ibn Belta'. Hatib ibn Belta' poslao je pismo Kurejšijama obavještavajući ih da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sprema se sa svojom vojskom da napadne Meku. Zatim je dao jednoj ženi, a ona je splela pismo u svoje pletence. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Ali ibn Abi Taliba, Zubeira ibn Avama da je stignu. Stigli su je i onda su je naredili da im dadne. Ona kaže, kod mene nema ništa. Krenim, kaže Alija. Alija kaže, ili ćeš dat, ili ćemo te razgoliti. Kaj svu ćemo te skinuti. I ona kad je vidjela da nemaš Ali s Alijom, ona je kaže, okrenite se na stranu, okrenila se, isplela iz potencije i dala im pismo. Zatim se vratila svojim pismom kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a on je pozvao Hatiba i kaže, Hatibe, šta te je ponijelo da to uradiš? Kaže, Boži poslaniče, svi vi imate nekoga u Mekki, ja nemam nikoga, osim što mi je ostalo tamo imetka, nema niko zaštitni imetak ni porodicu, pa sam mislio da učinim neko djelo kod ljudi kako bi zaslužio, jel, kod njih, kako bi rekao, njihovu naklonost, da zaslužio njihovu naklonost, a onda Omer ibn Hatab kaže, Boži poslanič, pusti me da ga skratim za glavu. Omer sada se nam kaže, ne Omere, on je bio od učesnika Bedra, Allah subhanahu wa ta'ala je pogledao na učesnike Bedra i rekao, činite posle ovoga dana šta hoćete. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala objavio Hatibu, ovi koji vjerujete, nemojte uzmati moje i svoje neprijatelje za zaštitnike, pokazujući prema njima ljubav. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dakle, nakon svih ovih priprema, krenuo putuje sa ashabima prema Mekki, a u Medini ostavio Ebu Ruhma kao čuvar, odnosno kao namjesnika, dok su oni boravili, odnosno su oni išli prema Mekki. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, rekli smo, krenuo je 10. Ramazana. Postio je sallallahu alejhi ve sellem i ljudi su postali. Međutim, kad su došli do Kudejda, između Asfana i Emdžel Matara, dakle mjesta između Mekke i Medine, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se iftario u toku dana i naredio ashabima da se iftari. Zašto? Jer kada dođe
stupa, odnosno kada post dovede čovjeka do nemoći zarad puta, njemu je bolje da se iftari nego da posti. Osim onaj koji ima, ko može da istraje, koji ima snagi, on smije post i nije mu grije, iako je bolje da se čovjek iftari zato što je to jedna dolašica koja je Allah subhanahu wa ta'ala dao svojim robovima. Zatim nastavi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dok nije došao do zahrana sa 10.000 muslimana. Ebu Sufjan ibn Harb sa još nekim svojim prijatelja izašao je na domak Mekke, dakle, očekivao je. Znao je da je neminovno da će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem napasti, odnosno da će krenuti na Meku. Krenuo je i onda je naletio na tabor muslimana. Međutim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prijatelj naredio da svi zapale šta? Vatre. I zamislite poljanu sa 10.000 vatri, kako izgleda. Oko vatri sidi nekoliko ljudi, ne sidi jedan čovjek kraj vatri. Ali izgledalo tako kao da, jel, ne samo ni 10.000 vatri, da oko svaki vatri neki sidi četvorca, to je 40.000 ili već više. Tako da je Ebu Sufjan vidio, dakle, vojsku za koju je znao da ne može, da je ne može pružiti otpor u Mekki. Došli su kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa su bili nagoviješteni, dakle, da su došli kao gosti. Umu Selema je rekla, Boži poslaniče, evo ti, kaže, Amidžića i tvoga tečića i tvoga iz tazbine. Ko je bio iz tazbine? Ebu Sufjan bio šta? Kurejšija. Ma nije punac od Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. A spominjali smo malo prije da je Habiba bila udata za, i Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, Kurejšija. Bila udata za Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kaže, nemam, kaže, potrebe sa njim da razgovaram. Što se tiče, kaže, moga Amidžića, sramotio me. Što se tiče, kaže, moga tečića i moje tazbine, to je mog punca, tako da kažem, on mi je rekao ono u Mekki što mi je rekao. Jer Ebu Sufjan ga je ponižavao dok je bio u Mekki. Kad su čuli, Ebu Sufjan reče, tako me Allaha, ako mi ne dozvoli, ja ću uzeti, kaže, ovog sina, otiću, kaže, u pustinju sve dok ne crknem od gladi i od žeđi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je to čuo, bilo mu je žao i radi djeteta samoga i nije volio da se, dakle, ljudi ubijaju. Pozvao ih je, pa su ušli kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovom prilikom, dakle, kad se Ebu Sufjan sreo sa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tada je primio i islam. Zašto? Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, teško tebe, Ebu Sufjane, zar ne znaš da nema drugog Boga osim Allaha? Kaže, za oca i majku bi te zamijenio, Muhammede, da sam znao da postoji drugi Bog, pomogao bi mi, da postoji drugi Bog mimo Allaha, pomogao bi mi u ovoj nedaći. Kaže, teško tebe, Ebu Sufjane, zar nije vaka došlo da povjerio sam ja Allaha, poslanik? Kaže, od uvijek od kako se pojavio pa do dan danas u mojoj duši uvijek je nešto stajalo, to jeste mislio sam i postao nešto da razmišljam o tebi, da mislim da si ti Allahov poslanik. Kaže, teško tebi, primi islam, posvjedoči da nema drugog Boga osim Allaha, da je Muhammed njegov poslanik prije nego što ti se glava skini. Ibn Hišam pripovijeda dalje, pa je posvjedočio istinskim šehadetom i primio islam. Međutim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je znao da je Ebu Sufjan ugledan i da voli ugled. Čime ga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem počastio nakon primanja islama? Prvo, ponudio mu je da primi islam, drugo, postavio ga u život kao muslimana. Treće, rekao mu je, onaj ko uđe u Ebu Sufjanovu kuću, bit će siguran. Ko zaključa svoja vrata, bit će siguran. I ko se sakri u mešdžid, to jest mešdžid al-Haram kod Kaabe, bit će siguran. Što je za Ebu Sufjana značilo mnogo. To jest, tog dana Ebu Sufjan je mogao dati kome hoće u Mekki zaštitu, zaštitu da ne bude ubijen, a zbog toga što je volio ugled, što je još jedan stvari, da približi njega Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poštovao ljude shodno njihovim ugledima, makar njihov ugled, makar i ne bili musliman, u ovom slučaju Ebu Sufjan je primio islam. Međutim, jedna od stavki koju je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem htio da istakne u putu za Meku, rekao je Abbasu, svome Amidži, kaže, uzmi Sufjana i zadrži ga na put kad budemo mi prolazili. Pa bi, kaže, plemena prolazila jedna iza drugog. A onda Ebu Sufjan reče, ko je ovo, kaže, pleme Sulejm. Kaže, šta hoće on od nas? Kobaj, nismo nikad ratovali sa plemenom Sulejm.
Zatim bi naišlo drugo pleme, kaže, ko je ovo, kaže, Muzejne? Kaže, šta hoće one od nas? To jest, zar su svi pristali uz Muhammeda, sallallahu sallam, to je svi napustili, Kurejši niko više nije sa Kurejšijama. A onda, kaže, ja bih obaveštavao, tu je pleme, po pleme, pleme, po pleme, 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 sve dok nije, sve dok nisu naišli ko? Muhažir i Ensarije. Ali su bili mnogobrojniji. Pa je rekao Ebu Sufjan, ko su ovi? Kaže, protiv ovih se, kaže, borit ne može. Protiv njih borbe nema, ni uspjeha, ni odbrane. Tako mi Allaha, Ebu Fadl, to jest Abbas, kraljevstvo tvoga, odnosno vlasništvo tvoga, ili kraljevstvo tvoga bratića je postalo nešto nepojmljivo. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad je vidio njegovu ustavu, stavio za Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne može se više niko suprotstaviti. Kaže, dakle, Abbas kaže, rekao sam Ebu Sufjanu, trči, spasi svoj narod. Jer, ako i ne obavijestiš o dolasku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem njegove vojske, gdje će se pokoj, tu jest oni će misliti da se trebaju braniti, tako dalje, nego obavijesti ih da se smiješ šta, da sakriju u tvoju kuću, da sakriju u harem ili da sakriju u svoje kuće. Ebu Sufjan je došao u Meku, obavijestio je Mekelije o dolasku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I rekao, ko se sakrije u moju kuću, bit će siguran. Ko se sakrije u harem, bit će siguran, ko zaključa svoje vrata, bit će siguran. Onda Hind kaže, teško te propod, a Bog da, kakva sigurnost, kako što? Ne ima sigurnosti od njega, nego uzme oružje u ruke. A Ebu Sufjan je bio debeo čovjek. Kaže, ja se ovakav boriti neću, kad je sakrije svu kuću i čekao dolazak Muhammedovi sallallahu alejhi ve sellem u vojski. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je naredio Zubeiru ibn Avamu da uđe sa strane Kudeja, zatim Zubeiru, odnosno Zubeir je došao sa lijeve strane Mekke, Sa'd ibn Ubad je naredio da dođe sa mjesta Kuda i rasporedio je ashab. Nije bilo incidenata, osim što je Ikrime ibn Ebi Džehl usprotivio se i naletio na koga? Na Halda i Velida. Naletio na Halda i Velida, a Halda ibn Velid kao glavni vojskovođa, kod njega nije bilo također šali. Dakle, došli do okršaja, jedini okršaj koji je desio između Halda i Krime na ulasku u Meku. Sa njim su bili također Suhejl ibn Amr, dakle, malo poznati ljudi u Meki, jedini, kažem, koji se usprotivili njihovom dolasku, ali do veće bitke nije došlo kod samog osvojenja Meki. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se pojedinci u Meki ubiju. Ja neću spominjati razloge, spominjati samo neka imena, da imate neki uvid. Abdullah ibn Sa'd, on je bio kao musliman, pisao je objavu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, kad je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u Meku, on je otpao i vratio se mušricima, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da bude ubijen. Zatim, Abdullah ibn Khatal, također jedan što je primio islam, pa je u putu kad se vraćao za Meku, ubio svog prijatelja, saputnika ili slugu, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao glava za glavu, odnosno mora biti i on ubijen. Također njegove dvije sluškinje koje su mu pjevale i pjevale su protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem vrijeđajući ga, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da one budu ubijene, pa su ubijene. Huwairis ibn Naqid također bio ubijen. Muqis ibn Subabe, Sara i Ikrime ibn Abi Džehl, osim što je Ikrime pobjegao u Jemen. Pa je posle njegova žena se zauzmala kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, molići Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da mu dopusti da se vrati, da dođe da se pokaje iz Jemena, pa je Ikrime se vratio i primio nakon toga islam. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ušao u harem. Prvo što je čemu je prišao, šta bila je Kaaba. Na ulaz na Kaabu bio je kip, odnosno nešto napravljeno u obliku goluba, pa ga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzeo svojom rukom i razbio, odnosno razvalio, bacio ga na zemlju. Zatim je rekao, La ilaha illallah wahdahu la sharika leh, sadaqa wa'ada, nasara abde, wa hazala mal ahzabe wahde, ela kullu ma'thalatin aw damin aw malin yud'a fa huwa tahta qadamayhi hatayn. Nema Boga osim Allaha,
on je jedan jedini ortaka nema, istinski ispunio svoje obećanje, pomogao je svoga roba, porazio je saveznike sam on, subhanahu wa ta'ala. Sve ono što je bilo od krvi ili metka, od džahilijeta, ja stavljam pod ove svoje dvije noge. I tako dalje, dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je još jedan od činova, to jest ponizio je same Mekelije, nije im pružio priliku da se bore. Druga stvar, ponizio je njihova božanstva, s tim što je on, sallallahu alejhi ve sellem, rušio svojom rukom, a onda isgovarao riječ tevhid, la ilaha illallah vahdehu, la šarike le. Hajde, inša. Nastavit ćemo, inša, nakon pauze. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محمد صلى الله عليه وسلم između ostalog kada je prišao Kjabi, ušao je unutra, krenuo naprijed, dakle od Kjabijanskih vrata unutra kada je ušao, krenuo je naprijed, kada je došao do zida, zatekao je dakle kipove, očitio je od kipova, pohlupao ih. Našao je sliku na kojoj su nacrtali Ibrahima alejselatu vesselam sa strelcama u ruci, pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem: tako mi Allaha, slagali su, nikad nije, dakle nikad nije bio praznovjeran niti je bacao strelce. Allah je ubio za njihove izmišljotnje. Očitio je, pa je klanjao u tom dijelu, dakle dok je ušao sa kavijanskih vrata, naprijed došao do zida, tu je klanjao. Naredio je Bilalu prednog da prouči jezan. Pa su Ebu Sufjan, zatim Itab ibn Esid i Haris ibn Hišam sjedili na doma Kjabe. Pa je rekao Itab ibn Esid: Allah je počastio Esida, to jest moga oca, pa da nije čuo ovo. Kaže Haris: tako me Allaha, da znam da je uistinu ono što on govori, ja bi ga stidio. Ebu Sufjan kaže: ja ništa neću reći, šta god da progovorim, kaže, ovi kamenčići će ga obavijest da sam ja to rekao. Jer Ebu Sufjan je bio svjestan da više ne smije ništa govoriti o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i rekao: znam sve šta ste, kaže, pričali. Nije bio, ali došla mu je objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim je spomenuo svakom od njih šta su rekli. Pa su Haris i Itab rekli: svjedočimo da si ti Allahov poslanik, tako nam Allaha ove stvari niko nije mogao da ti pokaže osim on, to jest Allah subhanahu wa ta'ala. Kad je Meka osvojena, očišćena Kaaba od kipova, od idola, u srcima Ensarija pojavio se strah. Zašto? Bojali su se da neće Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostati kod svojih kući. Pa su rekli: zar ne vidite da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u svoju zemlju, da mu je Allah subhanahu wa ta'ala učinio je da ju je osvojio? Dok je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem stajao nad doma njih i učio dovu. Kad je završio, okrenuo se i rekao: šta ste, kaže, rekli? Ništa, Allahov poslaniče. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je non stop pitao sve dok nisu rekli: bojimo se da nećeš ostati, kaži, utičem se Allahu, smrt, odnosno život, život sa vama, smrt, smrt sa vama. Dakle, neće se nikada razdvojiti od vas. Nakon toga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Halida ibn Velida, Beni Džuzejmi od Kenanija, ali kad je Halid došao kod njih, dakle, došao kod tog plemena, oni su se pobojali da ih neće ubiti. Uzeli su oružje, a Halid im kaže: pustite oružje, ljudi su primili islam. Kad su ostavili oružje, Halid ibn Velid ih je sve pobio. Odnosno, prisutne tu sve je pobio iz tog plemena. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je došao haber o tome, pa je rekao: Allahu, ja ti se utječem, odnosno, ja sam čist pred Allahom od onoga što je učinio Halid ibn Velid. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslao Halida ibn Velida da ih pozove u islam i da jel uništi širk kod njih, od širka kao kibo i tako dalje, a Halid ibn Velid ih je pobio, jer malo prije sam rekao da vojskovođe teško da imaju milost, odnosno takvi su ljudi inače po naravi.
Međutim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog svoje pravednosti nije dopustio da njihova krv bude tek tako prosuta. Pa im je nadoknadio svima krvan kogod je bio ubijen i kaže se da je poslao Aliju sa zlatom, odnosno sa otkupninom, da ih otkupi, dakle njihove mrtve, i onda ih je Alija upitao. Nakon što im je nadoknadio čak i posudu iz koje su psi jeli, čak i posudu iz koje su psi jeli, pa je Alija upitao da li je nešto ostalo, pardon, da li je nešto ostalo da vam nisam nadoknadio, kažu ne, sve si ih platio, kaže ovo je ostatak, poslanik vam ga šalje kao još jednu nadoknadu, posle nadoknade. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio po tom pitanju pravedan, tako da nikom nije učinjena nepravda. Jedan čovjek je došao kod Allahu poslanika, ne spominjemo imena, pa je rekao Allahom poslaniku, nakon vijesti, da li je, nakon što je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da li je neko pokudio Halidov taj čin? Kaže da, čovjek bijelog lica prišao mu je, pokudio, pa ga je Halid odbio. No, znaš kad neko mahneš rukom, kad ne želiš da ga slušaš. Pa se kaže ušutio. Zatim im je došao, kaže, visok čovjek, krupan, gorostas, a on se, kaže, ušutio i ništa mu nije odgovorio. Omer ibn Hatab kaže, što se tiče prvog, to je, kaže, moj sin Abdullah. Jer on je, kaže, inače bio poučen. A što se tiče drugog, to je bio Mevla Ebi Hudejfe. Dakle, nije Halid ibn Velid učinio nedjelo, a da su ostali šutili, nego usputio se, niko nije prihvatio, odnosno će njih nije prihvatio to što je on, to kako je on postupio. Nakon toga Allahu poslanik, neko će reći, šije uglavnom koriste ovo i kažu, kada je Halid ibn Velid pobio ih, uzio od njihovu poglavice ženu i odmah je u šatoru, poženio je sa njom kao robkinjom, dakle uze kao robkinju, imao sa njom odnos. Neće reći da je počinio Haldin ili pustiti njihove priče. Zatim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga nije smio kazniti, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga se bojio i tako dalje. Mislim, sve izmišljotine. Sve izmišljotine o ashabima. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije kaznio Halida ibn Velida. Zašto? Jer u šarijatu, ako neko postupi u zadatku koje mu se predoči od imama, to jest njegovog pretpostavljenog, pa on učini nešto misleći da to treba u tom trenutku, on ne biva za to, zašta? Ne biva za to kažnjen. Halid ibn Velid je mislio da ih treba pobiti jer, šta? Uzeli su oružje prethodno. Ali ima je nekada su ga spustili Halid ibn Velid, kada sad ću ih kao lakše pobiti. Dokaz tome da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah nakon povratka, dakle, Halid ibn Velida, poslao ga u sljedeću misiju, to je da sruši Uza. Vi znate šta je Uza? To je jedan od njihovih božanstava. Uza je bilo nadomak palme koje su veličali Kurejšije, Kenane i Mudar. Ve Halid srušio, odnosno zapalio u kući, dakle, zdanje, uništivši to božanstvo. Sljedeća bitka, nakon osvojenja Mekke, kada su čuli pleme Havazin da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku, Havazin i Thaqif udružili su se da napadnu na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sa njima su bila plemena Nasr, Džušem, Sa'd ibn Bekr, zatim ljudi od Benu Hilal, dakle pleme Benu Hilal. Zašto Sa'd Benu Bekr je pleme poznato? Allahu ekber. Bili su malo prije su bili. Sa'd Benu Bekr, ne, to ono je drugo pleme. Ono je Benu Bekr, ovo Sa'd Benu Bekr. Koja je dojlja Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Halima, Sa'dije, plemena Sa'd ibn Bekr. Dakle, pleme koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odrastao. Svog pretpostavljenog su uzeli Malika ibn Aufa, Nasrija. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad je došao haber, kad je čuo da se priprema Havazin i Thaqif u napad, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je obavijestio ashabe, naredio ih da se pripreme, a onda je otišao, odnosno naredio da se ode kod Safvana ibn Umeje i zatražio od njega da mu posudi 100 štitova, 100 oklopnih odijela. Safvan ibn Umeje je bio čovjek koji je
pobjegao iz Mekke kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao, ali je posle tražio kod Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolu da se vrati, s tim da mu je tražio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mjesec dana da razmisli da primi islam. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne mjesec nego četiri. Ne mjesec nego četiri. Dakle, ostao je kao mušrik u Mekki. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga ostavio. I onda mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao i rekao, tražio 100 štitova, odnosno oklopnih odijela, dakle, Safvan ibn Umejja kaže, Muhammede, je li to silom ili kako? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, nego iznajmljujemo s tim da ćemo ti nadoknaditi. Dakle, ako se slomi, ako odve ubice, ako se otme, tako da je, mi ćemo ti nadoknaditi, nećete biti uništeni. Kaže, ako je tako, onda ću vam dati, pa im je dao 100 štitova. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je pripremio 2000 boraca iz Mekke i 10.000 svojih ashaba, krenuli su, dakle, na Hunej. U putu su sreli, odnosno vidjeli su drvo po imenu Zato Enuat. Zato Enuat, drvo na koji su oni vješali sablje, misli da će im to donijeti beričet, snagu, da će biti bolje, da će se bolje boriti, protiv neprijatelja tako dalje. Pa su neki rekli, Allahu poslaniče, gdje ti nama učini Zato Enuat kao što i ovaj narod ima Zato Enuat. Oni su da se nam kaže, Allahu Ekber, rekli ste tako mi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša, isto kao što je rekao Musa o narod Musa'u, učini nama Boga kao što oni imaju bogove, zaista ste vi narod koji ne znate. Šta se pretpostavlja pod ovim? Kažu da su to rekli oni muslimani koji su primili u Mekki islam, pa su krenuli sa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke, pohod na Hunejna, bilo je, malo prije sam rekao, 2000 i 10.000 ashaba koji su došli u Mekku na osvojenje same Mekke. Mi siru predočavamo brzo, međutim to se dešavalo dane i mjesece i tako dalje. Tako dakle, ti su ljudi primili islam, bili su pred ashabima, učili su nešto od islama i krenuli su tako kao džahili. Zato nemojte reći, jučer osvojila se Mekka, krenuli na Hunej. Ne, poteklo je vreme. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem iz Medine do Mekke putovao je 10 dana. Zatim je nekoliko dana boravio u Mekki, pa iz Mekke krenuo prema Hunejnu. Dakle, moglo je da traje danima i danima, tako da ne može neko reći, aha, kako ste odmah primili islam, hajmo u džihad. Nije u tom smislu kao što se jel čini i samo predavanje. Kad su došli do Hunejna, Havazin se smjestili se na brda. Tako da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem morao prođe kotlinom, odnosno jednom dolinom između stijena, odnosno planina. Pa su ih počeli gađati strijelama. Došli do meteža, ashabi su se povukli nazad. I većina vojske se povukla, odnosno razbježala. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je vikao, gdje ode narod, gdje ode narod, dođite kod mene, ja sam Muhammed, Allahov poslanik, ja sam Muhammed ibn Abdullah. Dakle, zbog meteža nije se znalo gdje je ko, odnosno odakle napada, jer su napadali sa visine. Šejbe ibn Othman iskoristio tu priliku, kaže, sad ću ubiti Muhammeda. A bio je u njegovoj vojsci. Krenuo je iz Mekke. Kaže, ovo je prilika da ubijem Muhammeda. Kaže, krenuo sam da ubijem Muhammeda jer je on ubio, jer je moj otac poginuo na dan Uhuda. Međutim, kada sam se približio i kada sam odlučio da ga ubijem, nešto mi je, kaže, srce obuzelo. Pa sam se, kaže, unazad sam se povratio, dakle nešto me je vratilo. Onda sam znao da je zaštićen od mene sallallahu alejhi ve sellem. Što znači da od ljudi koji tek primi islam ne možeš očekivati odmah da su pokorni totalno, odnosno da voli sve u islamu i ne smijete iznenati od njih neki postupci koji su suprotni islamu. Allahov poslanik kada je vidio dakle, da su se ashabi razbježali, je naredio Abasu, a imaju prodoran glas, naredio Abasu da poziva narod. Pa je Abas govorio, gdje su ljudi, gdje su ljudi? Dođite Ensarije, dođite Muhadžiri, dođite ovi vlasnici crnine, jer bilo je dakle, tamno putih među njima. Pa su onda ljudi počeli okupljati oko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dok ih se nije skuplo koliko? Samo stotina. Od 12.000 skupila ih se samo stotina ashaba. Između ostalog, Umu Selim bint Milhan,
je bila od jednih koja je bila među vojskom. U ruci je imala, znate šta je hanđar? Hanđar nož, čakija. Onaj ko ne nosi čakije ne mora biti šta? Nije pravi bosanac. To kažu na zapad, a u Bosni kažu ko ne nosi čakije nije iz visokog, jel? Nema se Aldira. Nema se Aldira. Kaže Ebu Talha, kaže Umu Salim, što će tebi čakija? Kaže, ako se približi neki od mušnika, kaže, preklaću ga. I u istinu ih je ubijala. Dakle, ako se neki približio, ona bi samo izvukla hanđer i preko grla. Jer žene niko ne ubija u ratu. Normalno, neko bi prošao kralje, jel kao ratnik, to dalje. Ona je iskoristila priliku i, jer zašto? Jer rat je varka. Dakle, još jedan dokaza da su žene ostale ili davale veliko učešće u borbi na Allahom putu i čuvanju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga, njih stotina ponizili su, odnosno pokorili su, pobjedili su pleme Havazin. Zašto? Jer je Allah subhanahu wa ta'ala spustio svoju vojsku u obliku mrava. Pa su mravi ispunili dolinu, dakle gdje su oni bili napadnuti, ispunili su mravi dolinu, tako da se samo vidjela crnina. Ništa se drugo nije vidjela, dakle stijene, zemlja, sve postalo je crno od mrava, pa su bili poniženi, odnosno bili su poraženi od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. Tada ih je poginulo 70 ljudi, boraca, od Benu Zakiba. Od onih koji su bili zarobljeni, bila je i Šejma, jer kod nas kažu Šejma, sestra Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem po mlijeku. Kada su je poveli, dakle, bilo je tu malo, bilo je vezanje, bilo je tu malo i nelagodnost, tako dalje, ona je rekla, zar vi ne znate da sam ja sestra vašeg prijatelja po mlijeku? Nisu joj vjerovali dok nisu do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada su doveli do njega, ona mu je rekla, ja sam tvoja sestra, kažeš tako mi, kaže, kad si me ujeo za leđa, kad sam te nosila, dakle, prtla sam te na leđima ako malo, pa si me ujeo za leđa. Jedna Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, u istinu si rekla, hoćeš li, kaže, zatim je prostor u svojoj grtači rekao, sjed, hoćeš li da te počastimo i da te vratimo tvom narodu, jer ćeš ostati kod nas, to jest hoćeš primiti islam, ćeš ostati sa nama da živiš. Kaže, ne, vi me počaste time što ćete me zaštititi i vratiti mome narodu, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vratio njenom narodu. Kasnije će šala doći priča o tome nakon bitke posle Tajfa, dakle, šta se desilo sa zarobljenima od Havazina. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nakon bitke na Huneinu odmah se odlučio, dakle ovo isto bilo u 8. godini, odlučio se da napadne na Tajf. Tajf je specifičan po tome što je uzdignut. Klima u Tajfu je plaho, dakle hladna. Toplota čitave Saudije se ne može mjeriti sa njihovom hladnoćom. I u Tajfu čak i snijeg zna nekada pasti. Oni koji su odlazili u Tajf imaju priliku da vide majmune, tam ima puno majmuna i plaho su opasni. Puno puta se desi da ljudi odu na Tajf i susretnu se sa majmunima i oni traže hranu. Jedan je čovjek jednom prilikom nasmijao se, udario jednog majmuna voćkom i on se razbježao. Kad je sjeo sa ženom i djecom u auto da silazi iz Tajf planina, kamenovali su ga tako da jedva živ ostao. Kamenovao s njega njegov auto. Čovjek jedan izvukao živu glavu. Dakle, Tajf je specifičan po to što je uzdignut, bio je u utvrdama, imao je ograde, tako da mu je bilo teško prići. Bici na Tajfu na Huneinu nisu pristupovali Urve ibn Mesud i Gajlan ibn Seleme, jer su, pazite nešto, pripremali tenkove i katapulte. Ali ovdje spominje šta je tenk bio u njihovo vrijeme. Nemojte mi sad tenk, bum, 155-ca udara, jel, po toplotnoj liniji. Tenk u njihovom dobu je bila, jel, oklopno vozilo od drveta obloženo debelim kožama. Zašto? Jer šta je bilo u to doba iz daleka se gađa? Strijela. Strijela kad pogodi u kožu, zabode se, zalijepi se i padne samo. To je bila, dakle, kod njih tenk.
A katapult, znate što je katapult? Za bacanje kamenja. Tada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem iskoristio u osvajanju Tajfa, dakle katapult. Osvajanje Tajfa je bilo plaho teško. Trajalo je 20 i nekoliko dana i noći. Međutim, stanovnici Tajfa su imali prototip poslanika sallallahu alejhi ve sellem tenka, a to je da su bacali na njih usijano željezo. Pa kad bi usijano željezo palo na koru, na kožu, zalijepilo bi se i onda bi se gorilo, jel, ovi bi bježali iz onaj oklopnjaka tenka da bi se spasili. Nakon 20 i nekoliko dana, Ebu Sufjan i Mugira ibn Šu'abe pregovarali su sa Thaqifom o primirju, odnosno, jer nisu više mogli izdržati zalihe koje su imali unutra. Nestale su, odnosno potrošene su, pa su tražili od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ih pusti i da im vrati njihov imetak i tvrdi se da im Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostavio sve ono što je njihovo, s tim da su oni nakon toga primili islam. Dobro. Nakon osvojenja Tajfa, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dijelio plijen od plemena Havazin. Bilo je zarobljenih 6000 robkinja i žena. A što se neki smiju. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dijelio plijen. Međutim, kad je završio sallallahu alejhi ve sellem od podjele plijena, neki su između njih, odnosno mnoštvo njih, primili su islam muškarci. Primili su islam i došli kod Božih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, žalice. Božih poslanika, vrati nam je metak, žene i djecu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, hoćete li metak ili ste žene i djecu? Kaže, oni govori, Allahu poslanice, kad daješ nam da biramo između žena i djece i metka, vrati nam žene i djecu. Dakle, teško se bilo odvojiti, volili su novac, volili su metak, ali preče su žene i djeca. Za razliku od koga? Sjećate se kad smo govorili? Od Jevreja, kad su rekli pobit ćemo žene i djecu pa ćemo ići onaj borca, a ako ostanemo živi, oženit ćemo druge i rodit ćemo novi porod. Kod Arapa nije takav slučaj. Iako ima maša Allah te barake rahman. Pa su rekli, vrati nam, dakle, žene i djecu. Onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kad sklanjam podne, dođite i recite, zauzimamo se kod Allahovog poslanika da nam vrati ono što je kod njega. A ja ću, kaže, reći što je kod mene. Ja ću reći, kaže, što imam nešto od sebe riječi. Kad je sklanjao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, došli su i rekli, Božji poslaniče, molimo te da se zauzmiš kod Ensara i Muhadžira da nam se dade naše, a i njih molimo da zamoli tebe da ti nama vratiš naši imetak i tako dalje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ono što je kod mene, moje, ja vam to, kaže, dajem. Ensari kažu, ono što je naše, poslanikovo je. Dakle, odmah i mi dajemo. Pa su Muhađir rekli, i što je naše, i mi, kaže, poslaniku dajemo. Tako da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vratio im čak i njihove imetke, i žene i djecu. Osim jednog dijela imetka i žena i djece koji su ostali kod pojedinac koji nisu htjeli da vrati. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otkupljivao svaku ženu, dijete ili robkinju sa 6 deva, dao bi čovjek 6 deva, a njima bi vraćao njihove žene. Ovdje ima jedna priča kako je Ujejne ibn Hisn uzeo neku staru ženu, misleći, kaže, stara je, njeno je pleme poštuje, onaj, puno će je platiti, ja je neću vratiti. I onda, kad je na kraju vidio, neće dađe dobiti ništa, kad je dajte barem 6 deva. Da bi dobio 6 deva, dao je nju, jer su mu rekli, ničem, ona ne vrijedi, stara, oronula, neke vrijednosti svakog trenutka može, kaže, da umre. E, kaže, kad je tako, dajte barem 6 deva, pa i nju vratio u Ujejne ibn Hisn. Nakon bitke također na Huneynu, ono od plijena što je podijelilo se, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dijelio kako? Petinu bi uzimao za Betel Mal, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, petina ide meni, a ona će biti vraćena vama, i to na način kada uzme vojskovođa petinu, stavio Betel Mal, opet se ta petina daje kome? Siromašnim muslimanima, shodno potrebama za krvarinu i tako dalje. Dakle, nije bila učinjena nepravda. Ostatak je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podijelio kome?
muhađirima. Ensarijama nije dao ništa. Podijelio je muhađirima, ensarijama nije dao ništa. Neko bi rekao, vidi, njegovo pleme, njegov rod, njegov ljud podijeli njima, a nama ništa ne dade. I tu je teško, kaže, palo ensarijama. A onda je Sa'd došao kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, Božji poslaniče, podijelio si svojim ljudima to i to, ensarijama je nelagodno bilo, a onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izašao i rekao, šta je to što je dospjelo od mene, do mene od vašeg govora? Zar vam nisam došao dok ste bili u zabludi pa vas je Allah uputio? Zar niste bili siromašni pa vas je Allah učinio bogatima? Zar niste bili neprijatelj, to jest Evsi Hazređ, pa vas je Allah spojio između vaših srca? Pa su rekli, naprotiv, Allah i njegov poslanik su vrijedni. Zatim je Allah poslanik sam se rekao, šta je Ensarija, zašto mi ne odgovarate? Zašto mi niste odgovorili, rekli, mogli ste, kaže, reći, mi smo, ti si došao pa smo ti povjerovali, dok ste drugi ulaškivali, bio si ponižen pa smo te pomogli, protjeran si pa smo ti dali zaštitu, bio si sam pa smo te, kaže, mi učinili mnoštvom. Ali tu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori za sebe, kaže, vi ste mogli reći meni, ali oni nisu ništa govorili. Onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, dovoljan vam je islam, zar niste, kaže, zadovoljni skupinu ensarija da ljudi odvedu ovce i deve, a da se vi vratite sa Allahovim poslanikom, tako mi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša, da nema hidžre i da sam običan čovjek od Ensarija. Kada bi jedan narod krenuo nekim putem Ensarije drugim, ja bi, kaže, krenuo sa putem Ensarija. Gospodaru, smiluj se Ensarijama, njihovim sinovima i sinovima njihovih sinova. Kaže, pa su svi zaplakali do te mjere da su nakvasili svoje brade i onda su rekli, zadovoljni smo sa Allahovog poslanika podjelom i onom što nam je on dao, to jeste samog sebe da ga povedu sa sobom, sallallahu alejhi ve sellem. S povrata sa Huneja, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obavio umru, dakle još jednu umru je obavio s povrata iz ove bitke. Molim, jel dosta? Nije, ima sljedeća inšala bitka na Tebuku, ona je malo duža, ima mnogo priče o njoj. Možemo ostaviti zastrano, odnosno inšala sutra ćemo i završiti sa ostalim, odnosno zadnjom knjigom, inšala. Sallallahu alejhi ve sellem, Muhammedu ala Muhammedu. I na primjer čovjek priča,